Uspostavljanje bolje bilateralne saradnje Republike Srpske i Hrvatske, razmjena iskustava u procesu eurointegracije, jačanje privredne saradnje, saradnje u energetskim i infrastrukturnim projektima, te položaj Hrvata u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, bile su neke od tema sastanka ministara u vladi Republike Srpske i hrvatskog ministra preduzetništva i privrede Darka Horvata u Banja Luci. BiH i Srpska očekuju pomoć Hrvatske na evropskom putu. Ključne tačke saradnje su i u privredi, oblasti energetike, infrastrukture, ali i razmjeni radne snage, pogotovo tokom turističke sezone. Da sve one uslove koje je Evropska komisija pred nas postavi, od upitnika koji ćemo dobiti i svih tih daljih poslova, putem ove neke saradnje, odnosno iskustava Republike Hrvatske, na brži i efikasniji način riješimo. Potencirana priča u segmentu malog i srednjeg poduzetništva, razvoja trgovinske, dakle daleko, daleko veće trgovinske razmjene između proizvoda koji nastaju na području Republike Hrvatske, a interesno tržište i može biti na području Republike Srpske i obrnuto. Razgovarano je o lokaciji odlaganja radioaktivnog otpada i planu Hrvatske da to bude na Trgovskoj gori u neposrednoj blizini granice sa Srpskom i Federacijom BiH. Hrvatska strana u ovom trenutku intenzivno traga za lokacijom na kojoj bi se dalo napraviti skladište takvog otpada bez bilo kakvih enormnih utjecaja na normalni život i rad stanovništva u blizini. Vlada Srpske radi na usklađivanju standarda Brodske rafinerije nafte. Bitno je smanjena emisija štetnih supstanci. Imamo izuzetan refleks odgovornosti prema stanovništvu u tom području i na jednoj i na drugoj strani Save i želimo da pomognemo da se ti problemi razriješe. Do sadašnjim projektima za hrvatske povratnike u Srpsku riješeno je pitanje stambenog zbrinjavanja. Sljedeći korak vlade Srpske je pitanje zaposlenja povratnika.